15 plate. Ispitivanje sluha i ravnoteže, određivanje slušnih aparata, inhalacije, hiruške intervencije i operacije. Naš rad i dugogodišnje iskustvo garancija su kvaliteta. Radno vrijeme od 8 do 12 i 17 do 20, subotom od 8 do 12 sati. Usne posjete i hitni slučajevi tokom 24 sata. 069 047 393. Privatna zdravstvena ustanova dr. Šalović Herceg Novi. Planika, iskoristite fenomenalan popust od 20% na kompletan asortiman uz mogućnost. Jo, ule dorën, ule. Ok, sa hajde ma dajti.